Demokratska Crna Gora je posljednja od opozicionih političkih subjekata donio odluku o načinu nastupa na lokalnim izborima u Nikšiću, nakon što su određeni opozicioni politički subjekti saopštili da će samostalno nastupiti, nakon što jedan dio opozicionih kolega se opredijelio za tročlanu koaliciju i nakon što nije bilo novih momenata u dijelu eventualnog jedinstvenog nastupa opozicije, nadležni organi Demokratske Crne Gore su donijeli odluku da samostalno nastupimo na predstojećim lokalnim izborima u opštini Nikšić. Mi smo i od početka bili zagovornici teze i sada i ranije da suština uspjeha opozicije nije u načinu nastupa, već u međusobnom poštovanju, uvažavanju, dogovoru i potrebi da koordiniramo svoje aktivnosti i da sinhronizovano težimo ostvarenju zajedničkog cilja, a to je razvlašćivanje Demokratske partije socijalista i u opštini Nikšić. Primjera koji potvrđuju ovu tezu je na pretek. U Budvi smo nastupili u okviru 4 kolone i ostvarili pobjedu. U Kotoru smo nastupili u okviru 5 kolona i ostvarili pobjedu. Na državnom nivou smo nastupili u okviru 4 kolone i ostvarili rekordnih 180.000 glasova, odnosno 30.000 više nego na proteklim državnim izborima. A ono što je posebno karakteristično jeste da je u Budvi i Kotoru Demokratska Crna Gora samostalnim nastupom generisala novu vrijednost, ostvarila najveći broj glasova od svih opozicionih izbornih lista i ključno opredila da se konačno politički nokautira Demokratska partija socijalista i da se preuzme vlast u pomenutim primorskim opštinama. Također, nadležni organi Demokratske Crne Gore su utvrdili nosioca naše izborne liste za predstojeće lokalne izbore u Nikšiću. Imam zadovoljstvo da vas obavijestim da će nosilac izborne liste demokrata na lokalnim izborima u Nikšiću biti magistar Momo Koprivica, doktorant pravnih nauka, potpredsjednik Demokratske Crne Gore, ali prije svega nešto što je odgovor na želje, očekivanja i potrebe građana Nikšića. Nikšićani i Nikšićanke traže nove ljude. Mi kao predvodnici smjene generacija, možda i po tome jedinstveni na političkoj sceni Crne Gore, i ovoga puta nudimo nešto što je i čisto, i stručno, i kompetentno, i neistrošeno, jer to traže Nikšićani i Nikšićanke, to žele i to je formula uspjeha i zato naše povjerenje, odnosno povjerenje u Demokratsku Crnu Goru raste iz dana u dan. Demokratama se vjeruje zato što nudimo novu generaciju političara, zato što držimo datu riječ, zato što vodimo doslednu, konzistentnu i poštenu politiku, zato što ne zaziremo od bilo koga, zato što ne zavisimo od bilo kog formalnog i neformalnog centra moći, unutrašnjeg ili spoljašnjeg financijera, zato što vodimo odlučnu borbu protiv kriminala i korupcije i zato što smo usmjereni na ona osnovna životna pitanja koja opterećuju sve građane. Kao ozbiljna partija, naravno, sprovodili smo istraživanja i analize i ona pokazuju da imamo zaista osjetan rast u odnosu na i onaj impresivan rezultat od 16. oktobra, da smo u strukturi našeg biračkog tijela po prvi put, možda u političkoj praksi Crne Gore, uspjeli da objedinimo različitosti koje su postojale, da nosimo, i to je najvažnije za cjelokupnu opoziciju, novu vrijednost koja će nakon Budve, nakon Kotora, obezbijediti da i u Nikšiću politički nokautiramo Demokratsku partiju socijalista, da je pošaljemo u opoziciju, a da nakon toga oslobodimo i Herceg Novi, gdje niko i ne dovodi u pitanje pobjedu opozicije, imajući u vidu da je na parlamentarnim izborima opozicija osvojila 4200 glasova više od Demokratske partije socijalista u toj primorskoj opštini. Što se tiče onoga što je naša ponuda građanima i građankama Nikšića, mi prosto ne možemo da prihvatimo da lična karta Nikšića danas bude broj zatvorenih fabrika, broj mladih ljudi koji odlaze iz Nikšića, broj socijalnih slučajeva koji se svakodnevno uvećava, broj kriminalnih grupa, broj ubistava i svega onoga što čini da se danas Nikšić negativno kvalifikuje u društveno-političkim procesima. Mi prosto nudimo nešto što je formula uspjeha, da građani Nikšića žive i rade i privređuju od svog rada, da u Nikšiću nema nedodirljivih pojedinaca, da se vodi računa o svakom građaninu Nikšića, ali i o svakom centu iz opštinskog budžeta i da konačno Nikšićom rukovode javni funkcioneri koji će raditi samo za platu i ništa mimo plate.
Došlo je vrijeme da se osionost, bahatost, pohlepa, kriminal, korupcija, nepotizam i neznanje pobijede u Nikšiću. I to mogu i moraju uraditi novi ljudi. To može mladost, mudrost i hrabrost Nikšića. Izbor je lak i jednostavan. Ili ljudi, ili kriminalci. Hvala. Želio bih da zahvalim prije svega Demokratskoj Crnoj Gori, koja me je predložila za nosioca liste na izborima koji će se održati u martu u Nikšiću. Ta činjenica mi predstavlja čast i privilegiju i učinit ću sve u demokratskom okviru da budem dostojan imena Demokratske Crne Gore. Hvala predsjedniku, hvala organima Demokratske Crne Gore na ukazanom povjerenju i ukazanoj časti. Što je vizija Nikšića i na koji način želimo da izgrađujemo Nikšić? Moj Nikšić mora biti grad u kojem se otvaraju nova radna mjesta i u kojem radna snaga nije jeftina roba. U viziji demokrata Nikšić je privredni centar i pokretač zdrave ekonomije koja će omogućiti blagostanje svim građanima, ali i da bude najveći proizvođač hrane. Nikšić također mora biti grad u kojem ista pravila jednako važe za sve i javni novac se pošteno i na odgovoran način troši. Nikšić mora biti grad u kojem se garantuje i ostvaruje pravo na stan i u kojem svaki građanin zna sve o funkcionisanju institucija, lokalne samouprave i djelovanju vlasti. I također to mora biti grad u kojem vlast polaže račune građanima za ono što radi. Naš posao je da pobijedimo organizovane kriminalne grupe. Pobjedit ćemo ih tek onda kad uzurpatori i kriminalci pređu iz ugodnih državnih fotelja na optuženičke klupe. Mladost Nikšića neće biti zaposlena, a javni i ostali privredni resursi bit će trajno i nepovratno uništeni sve dok je državna kasa u rukama parazita, a ne u rukama savjesnih službenika. Sve dok su kriminalci i uzurpatori u foteljama, a ne na optuženičkim klupama. Sve dok su nesavjesni i bahati pojedinci u službenim prostorijama, a ne tamo gdje im pripada. Ističem da je Demokratska Crna Gora na najvišim organima partije donijela odluku da ni u kakvim kombinacijama ni varijantama neće sa DPS-om i podcrtavam, ta odluka je trajnog karaktera. Pozivam sve opozicione subjekte na saradnju, nenapadanje, jer svakako Nikšiću je potrebna smjena Demokratske partije socijalista i Crnoj Gori također, a to je pitanje ne samo časti, već jedan od osnovnih društvenih zadataka. Također ono što bih želio reći, da nema veće izdaje od pronevjere povjerenja opozicionog birača koji je 27 godina šamaran od strane funkcionera, kriminalaca i tajkuna, a koji dolaze svi iz jednog centra, a to je Demokratska partija socijalista. Ja sam rekao više puta, ponovit ću, a potvrdili su to i oktobarski izbori. Suština uspjeha opozicije nije u načinu nastupa. To je matematika pokazala više puta. Naveo sam nekoliko primjera. Podsjetit ću vas danas i na Podgoricu. 2010. godine 13 partija na jednoj izbornoj listi 37.000 glasova. 2014. godine 3 kolone 54.000 glasova. 2016. na parlamentarnim izborima u Podgorici 4 kolone preko 60.000 glasova i zaista rekordni politički nokaut Demokratske partije socijalista u glavnom gradu. Pravo da vam kažem, ja sam iznenađen jučerašnjim saopštenjem kolega iz Demokratskog fronta, ali ne samo ja, brojni sugrađani koje sam jutro sreo, jer sa kojima sam imao priliku da razmijenim mišljenja onome što se dešavalo u toku jučerašnjeg dana, jer prosto ljudi ne mogu da razumiju kako u trenucima kada smo zajedno preuzeli vlast u Budvi, kada smo preuzeli vlast u Kotoru, kada je DPS u stanju grogiranog boksera, kada su stvoreni svi preduslovi da ih pobijedimo u Nikšiću, dolazi tako iznenadna, direktan i brutalan napad na novu, čistu, nekompromitovanu strukturu koja samo pomaže i samo donosi dobro i opoziciji i svim građanima Crne Gore. Ali hajde da vjerujemo da je u pitanju loš dan. U svakom poslu, pa i u politici, svaki ima pravo na loš dan, ali ako to bude neka praksa, odgovor će kao uvijek pravovremeno i jasno i precizno uslijediti. Jer zaista, ako kontinuitet nečega što je pred nama budu međusobni opozicioni napadi, onda ću ja to razumjeti kao nečiju potrebu ne da dovedemo do onoga što su suštinske promjene u Nikšiću, već da napadamo međusobno opoziciono tijelo u opozicionom korpusu. I zaključit ću sa time, čini mi se da sam to negdje izgovorio u toku kampanje za parlamentarne izbore. Poštovani građani,
ne u odnosu na ovo što se desilo jučer. Ako u narednom periodu, u susret lokalnim izborima u Nikšiću, gdje postoje svi preduslovi, to pokazuje i teren, to pokazuje matematika, to pokazuju istraživanje analize, čujete nekog opozicionara, pojedinca ili političkog subjekta da napada kolegu iz opozicije, znajte da direktno pomaže time Demokratskoj partiji socijalista. Mi smo jedini politički subjekat koji ima i izborni program i mjesne programe kad je u pitanju opština Nikšić. Mi tu nudimo sveobuhvatan program reformi kako na pravnom, tako na institucionalnom i na ekonomskom planu. Neki fundamentalni ciljevi, dakle, na koji želimo da način djelujemo i uštedimo veliku količinu javnih resursa, jeste da se uvede red u lokalnu upravu i podigne sistem efikasnog upravljanja javnim resursima. Tu predlažemo i model poslovnog povezivanja javnih preduzeća, dakle, institucionalne aranžmane i uspostavljanje jednog povoljnog privrednog okvira za razvoj preduzetništva, za privlačenje društveno odgovornih investitora, za uspostavljanje osnova za jačanje porodičnog preduzetništva i ono što je vrlo važno da se razvija poljoprivreda, da se formira lokalni fond za podršku poljoprivrednicima.